Prosečna penzija u Srbiji za sve kategorije i sve vrste prava je 23.159 dinara. Najviše se isplaćuju u Beogradu, Nišu, Boru, a najniže primaju penzioneri Novog Pazara, Aleksinca i Požarevca. Podaci su Republičkog PIO fonda. Prema istim podacima iz januara, prosečna penzija za starosne penzionere je 24.907, za invalidske 22.450, a za porodične 18.691 dinar. Kada su u pitanju kategorije osiguranja, prosečna penzija za osiguranike iz kategorije zaposlenih je 24.473, za profesionalna vojna lica 40.934, za samostalne delatnosti 23.775, dok poljoprivrednici imaju najniža primanja svega 10.315 dinara. Od ukupno 1.741.112 penzionera u Srbiji je najviše starosnih, 1.056.691, porodičnih 362.357, a invalidskih je 322.064. Najnovijim izmenama i dopunama Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju predviđeno je da žene do 2032. godine budu izjednačene po starosnoj granici sa muškarcima, a prema podacima Fonda PIO, starosni penzioneri penzije primaju u proseku između 16 i 18 godina. Muškarci naime prema tim podacima penziju primaju 16, a žene 2 godine duže. A kada su u pitanju budući penzioneri, zbog neažurnosti poslodavaca svaki deseti podnosilac zahteva za starosnu penziju ne može da dobije rešenje Fonda PIO jer mu poslodavac nije uplaćivao doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje i time ga onemogućio da ostvari staž kao uslov za penziju, kažu u PIO fondu. Zbog toga fond apeluje na poslodavce da ne propuste poslednji rok za podnošenje prijava M4 za 2014. koji ističe 30. aprila za prethodnu kalendarsku godinu. U suprotnom, fond će po isteku tog roka podneti prekršajne prijave protiv nesavesnih poslodavaca. Poslodavci treba da dostave prijave M4 za svoje zaposlene, ukoliko imaju do 50 zaposlenih radnika. Firme koje imaju više zaposlenih mogu podneti ovu prijavu bez prateće dokumentacije, s tim što se ona kasnije proverava kod poslodavca ili se naknadno traži od njega. Ukoliko poslodavac podnosi prijave za ranije godine za koje nije uplaćivao redovne doprinose, takođe mora da dostavi i popunjen obrazac zahteva za predaju prijava M4 na isti način kao i za 2014. godinu, kažu u PIO fondu. Prijave se podnose filijalama PIO, a nepoštovanje roka smatra se prekršajem za koje su predviđene novčane kazne od 10.000 do 800.000 dinara za poslodavca, a od 2.500 do 50.000 za odgovorno lice. Problem je što većina onih koji podnesu zahtev za penziju saznaju da nemaju uplaćene doprinose tek kada steknu uslov za penziju, što je već kasno.